Dobro jutro, još jednom Ispala. Navikli smo da nas članovi judo kluba Romanija Ispala uvijek obraduju dobrim rezultatima. Tako je bilo i na prvenstvu Republike Srpske gdje su osvojene tri medalje. Zlatnu medalju osvojio je Luka Ilić koji je jutro sa nama. Luka, dobro jutro, dobrodošao. Kako je prošlo prvenstvo i čestitke? Hvala, dobro jutro, hvala na pozivu. Pa prvenstvo je prošlo dobro, osvojio sam zlatnu medalju u konkurenciji do 23 godine. To mnogo znači, pošto sam ja tek prva godina kadeta i to su mnogo stariji takmičari od mene. Kakva je bila konkurencija? Pa bilo je teško, imao sam 4 borbe i sve 4 borbe sam dobio maksimalnim skorom i pol. Također u okviru prvenstva organizovan je internacionalni turnir, također i tu si osvojio zlatnu medalju. Da, tu sam također imao 4 borbe, dobio sam predstavnika Rumunije, Srbijanca i predstavnika Slovenije i predstavnika iz Bosne i Hercegovine. Tu sam također pobijedio sve borbe maksimalnim skorom i ponom. Kakva je bila ova godina za tebe? Na kojim takmičenjima si još nastupao? Pa ova godina je bila uspješna. Mislim, naravno, moglo i bolje, ali neke od najznačajnijih medalja su mi, bio sam vice prvak Bosne i Hercegovine u kadetima, treći na Balkanu za kadete, sad prvak Republike Srpske 23 godine. Također sam bio treći u državi za seniore i prvak Republike Srpske za kadete. To su neki od najznačajnijih rezultata. Nastupao sam na Europskom prvenstvu i svjetskom prvenstvu. Hvala ti. Hvala. Hvala. A bronzanu medalju na prvenstvu Republike Srpske osvojio je Dimitrije Savić koji je jutro sa nama. Dimitrije, dobro jutro, dobrodošao i čestitke. Dobro jutro, hvala. Kako je prošlo prvenstvo? Je li bilo teško doći do trećeg mjesta? Pa naravno da je bilo teško, to su kao što je rekao Luka, mnogo stariji takmičar od nas, ja i Luka imamo 15-16 godina, to su takmičar koji imaju po 23 godine. I s kim si se takmičio, koliko je bilo borbi? Ja sam imao 3 borbe, takmičio sam se sa tako što sam rekao, starijim takmičarima i osvojio sam treće mjesto. Ono što je još veoma bitan rezultat koji moramo spomenuti jeste i to da si bio 7. na europskom prvenstvu. Pa da, to je visok plasman za našu državu, najbolji rezultat u našoj državi na europskom prvenstvu ove godine. Pobjedio sam treće plasiranog na svjetskoj rang listi u repasažnoj borbi. To mi je donijelo mnogo bodova, te sam sada visoko rangiran na svjetskoj rang listi. Također dogodne planiramo da budem među top 3 najbolja kadeta na svijetu i napadamo tu europsku i svjetsku medalju. Koliko rada i truda je potrebno da bi se postigli ti tvoji zacrtani rezultati? Pa puno truda, to su velika odricanja i od društva i od svega, također mnogo treninga, mnogo znoja, mnogo krvi i svega. Ja svakako vjerujem i da ćeš postići te rezultate i svakako želim ti da ih ostvariš. Hvala. A jutros sa nama i trener judo kluba Romanija Pale, Dražen Subotić. Dražene, dobrodošao. Nakon uspješnog vikenda, ono što vas očekuje ovdje za vikend u Palama jeste Balkansko prvenstvo. Kako teku pripreme? Vi ste organizatori. Dobro jutro, Biljana, i bolje vas našao. Pa što se tiče organizacije prvenstva Balkana, sve teče u najboljem redu. Spremni smo, hvala Bogu što se kaže, i svi posjetioci koji dođu vidjet će kako smo mi to spremili, da smo dobri organizatori kao što smo bili i do sada. Očekujemo dolazak 10 zemalja, negdje oko 350 do 400 takmičara iz 10 zemalja Balkana. Vidjet ćemo ovaj, što se tiče rezultata naših takmičara, kako su spremni, kako će dotrčati ovo prvenstvo. Ja se nadam najbolje rezultate, da će se da protekne u najboljem redu. Koliko takmičara iz vašeg kluba će nastupiti? Iz našeg kluba će nastupiti 2 takmičara na prvenstvu Balkana za mlađe pionire i ja im želim sreću, ovom priliku želim im sreću i da postignu što bolje rezultate. Također aktuelan je i upis novih članova, ako može sve postati dio vaše sportske porodice. Pa naravno, tokom cijele godine je aktivan upis na naših članova i svi članovi od što se kaže od 5 pa nadalje godina mogu da postanu član judo kluba Romanija, da se druže s ovim dobrim momcima i pored ovih momaka što su jutro sa mnom gosti u emisiji, imamo još dobrih momaka koji imaju stvarno izvanredne rezultate i u mlađim kategorijama i u kategorijama i starijih takmičara, tako da su vrata svih koji žele da dođu u judo klub Romanija otvorene. Nakon Balkanskog prvenstva, koja vas to još takmičenja očekuju? Pa nakon Balkanskog prvenstva ja želim da se vratim u
u ovoj godini naše rezultate, stvarno imamo izvanredne rezultate. Pored i Luke i pored i Mitre imamo rezultata i na nivou Bosne i Hercegovine, na nivou Republike Srpske, naravno izvojit ću ova dva rezultata. 7. mjesto u Evropi, 3. mjesto na Balkanu i da kažem da je Dimitrije bio došao do 3. kola na prvenstvo svijeta i da su oba dva takmičara na prvenstvu Balkana, sem što je Luka osvojio na individualnom prvenstvu što je bio 3. mjesto, oba dvojica takmičara su bili u sastavu reprezentacije Bosne i Hercegovine gdje su osvojili 3. mjesto zajedno u reprezentaciji. To znači da smo donijeli u Judo klubu Romanija 3 balkanske medalje sa balkanskog prvenstva, imamo jedno 7. mjesto u Evropi i plasman među 16 najboljih na prvenstvu svijeta. To govori o kakvom se klubu radi. Naravno, mi sa Pala da takve rezultate postižemo nije mala stvar. Vrijedni su, momci treniraju i tako će da ostane i u budućem periodu. Svakako, slažem se. Tu smo da ispratimo naravno sve vaše uspjehe. Dražene, hvala na odvojenom vremenu. Hvala vama i samo da napomenim da poslije prvenstva Balkana koje mi organizujemo sada ovaj vikend, da u nedjelju po završetku prvenstva Balkana bit će održano prvenstvo Bosne i Hercegovine od 23 godine gdje nastupaju naša četiri takmičara nastupaju. Znači, svi koji su bili plasirani sa prvenstva Republike Srpske do 23 godine nastupit će na prvenstvu Bosne i Hercegovine do 23 godine na Palama. U nedjelju pozivam sve zainteresovani koji žele da uživaju judo borbama neka dođu. Nadam se da smo sada sve rekli. Pa ja mislim da jesmo. Hvala još jednom. Poštovani gledaoci, sa ovom sportskom pričom završavamo naše druženje za ovo jutro studio.